Da... Miličević tvrdi da Milorad Dodik na dosadašnjim sastancima sa delegacijom Srpske demokratske stranke nije ponudio SDS-u da uđe u vlast. To su kurtoazni razgovori, a vjerovatno se oni konačni dogovori o formiranju vlasti odvijaju tamo negdje iza, iza kulisa. Uh -huh. Naime, nikad, možda će to ljudima zvučati malo čudno, nikad nije došao zvančan poziv od strane SNSD-a za razgovore o formiranju vlasti na nivou Bosne i Hercegovine. To se nikad nije desilo. Takav poziv uopšte ne postoji. Dakle, da se to desilo i da ako se to desi, mi ćemo taj poziv kao Srpska demokratska stranka prihvatiti. Na pitanje šta je dovelo do loših rezultata SDS-a na prethodnim izborima, Miličević odgovara. Ne smijemo dozvoliti da nam neko drugi, a u ovom slučaju SNSD, kao najjača politika partija u Republike Srpskoj, što su izbori pokazali, uđe u SDS-u ne smije se dozvoliti nigdje, ni na kom nivou, od mjesnog odbora do vrha stranke da nam SNSD uđe u unutar straničke izbore. To se dešavalo. I to se desilo. Ovih dana sve oči su uprte u Teslić. Referendum o opozivu načelnika 3. marta nije posljedica lošeg izbornog rezultata, već, kako Miličević kaže, morbidnih razmišljenja lokalnog političkog vrha SNSD-a. Uvijek je bilo različitih mišljenja, različitih politika u Tesliću, ali smo mogli da razgovaramo, dogovaramo se, imamo kampanje koje su bile u odnosu na ove sadašnje uh, uh, bajkovite, odnosno bile su, rekao bih, pristojne. Međutim, pojavom predsjednika opštinskog odbora NSD-a u liku Dragana Bogdanića ta politička klima se zaista pokvarila u apsolutnom smislu jer se radi uh, o čovjeku koji ne bira sredstva. U takvoj situaciji postojale su dvije varijante, da kao načelnik podnesem ostavku ili da dođe do opoziva. 40.000 stanovnika opštine Teslić nisu ti koji treba da budu taoci politika. Ne treba da budu taoci ni 29 torca ni 13 torca odbornika ni načelnika opštine Teslić. Zato je opoziv i referendum ono što sam ja želio, jer ono što sam ja radio kao načelnik zajedno sa svojim saradnicima šest godina treba i može i poželjno je da bude cijenjeno od stavljeno na vagu i na sud javnosti na referendum. Mnogo više poštenih ljudi, onih koji su u stanju da odole u cijenama, pritiscima, kupovini i prodaji je u opoziciji, smatra Miličević, navodeći da je za njega veliko iznenađenje bilo odlazak Dragana Čavića iz opozicijonog bloka. Dragan Čavić uvijek bio oličenje Pa rekao bih jedna istorijska ličnost na političkoj sceni Republike Srpske je učenje jednog pravog opozicionara koji ima, koji vrlo jasno i argumentovano nastupa gdje god to bilo. Bilo da je to sala Narodne skupštine ili su to mediji. I zaista mi je to bilo iskreno iznenađenje. Ali svako nosi svoju sudbinu. Uh -huh. A postupak obrena Petrovića, da nam je on bio iznenađenje? Ne. Zašto? To je proces koji traje jako dugo. U začinjenicu da SDS danas ima mnogo kritičnih tačaka, Miličević je u emisiji Puls Band televizije rekao da je potrebno razgovarati da bi se kriza prevazišla. 160.000 ljudi nam je ukazalo povjerenje. Moramo to da opravdamo, zaključuje Miličević.